Isak je prišao da pomogne. Evandro. Ne može sam. Borja, pao je Evandro. Nakon duela sa Petrovićem. Evo šanse, 1-0 vodi Zvezda. 1-0 vodi Zvezda, 72. minut utakmice. Mnogo toga se otvara ovim golom. Nije bilo Kaluđerovića tokom celog meča i konačno je pobegao jednom Saviću. Evo na koji način, čisto je, nema ofsajda. Vrlo lepo se snašao, gol za Crvenu Zvezdu. Borja je centrirao, Kaluđerović se jako dobro snašao, Crvena Zvezda vodi 1-0. Evo ovo sada pod...